Kulturni centar opštine Lučani u Guči slavi kulturu i tradiciju koju neguje već više od 6 decenija. U prazničnoj nedelji prepunoj sadržaja ponudili smo građanima besplatne predstave Zabavu za mališane na otvorenom jesenjem Askembal, a u subotu na pokrov Presvete Bogorodice 14. oktobra priredit ćemo prigodnu svečanost kako bismo obeležili ovaj veoma značajan dan kako za kulturni centar, tako i za Sabor i celo Dragačevo, poručili su iz kulturnog centra. U okviru programa oktobarskih svečanosti u ponedeljak 9. oktobra od 11 do 13 sati biće postavljena igraonica na otvorenom Dambinko ispred platoa Kulturnog centra. U utorak 10. oktobra od 19 sati je pozorišna predstava Čorba od Kanarinca, Zvezdara teatra. Igraju Mina Lazarević, Ljubomir Bandović u bioskopskoj sali Kulturnog centra, a ulaz je slobodan. U sredu 11. oktobra od 10 sati je dečija pozorišna predstava Mačak u čizmama. Bioskopska sala Kulturnog centra, ulaz je slobodan. U četvrtak 12. oktobra u 11 sati je jesenji maskenbal na letnjoj pozornici Kulturnog centra. Učestvuju deca i predškolske ustanove Naša radost, Vrtić Bambi, Guča, učenici osnovne škole Akademik Milenko Šušić iz Guče, Kotraža, Marko Pajić iz Viče. U subotu 14. oktobra u 15. sati je svečanost povodom obeležavanja Dana Kulturnog centra i Dragačevskog sabora Trubača na letnjoj pozornici Kulturnog centra. Učestvuju timočki veseljaci Knjaževac, nagrada za najizvornije muziciranje na 62. Dragačevskom saboru Trubača, Milenko Filipović Užice, truba publike na 62. Dragačevskom saboru Trubača, Dragačevski podmladak Guča, najbolji mladi orkestar na 62. Dragačevskom saboru Trubača, Marko Trnavac Mršelji, nagrada za najizvornije muziciranje na 61. Dragačevskom saboru Trubača, Kulturno-umetničko društvo Abrašević Guča, Kulturno-umetničko društvo MB Namenska Lučani, pevačke grupe iz Dragačeva, a bit će priređena i prodajna izložba tradicionalnih proizvoda i rukotvorina.